U salonu namještaja Matis u Požegi do 4. septembra kompletan asortiman dečjih soba na popustu od 24%. Uz to vas svake subote očekuju brojne akcije iznenađenja. Odloženo plaćanje na 12 mjeseci bez kamate, isporuka 7 dana. Posjetite nas u ulici Vojvode Stepe 17, put za Divčibare, telefon 031 812 798. Matis, osjeti razliku.